Na Kosovu i Metohiji će 21. juna na izborima za narodne poslanike Skupštine Srbije biti omogućeno glasanje na 90 biračkih mesta u 4 opštine na severu, kao i u Kosovskom Pomoravlju, Metohiji, Štrpcu i Gračanici. Misija Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju će sprovesti operaciju prikupljanja glasova. Kako je navedeno u pisanoj izjavi predstavnika OEBS-a, ova operacija prati ranije ustanovljenu praksu koja je primenjena 2017. godine. OEBS će također transportovati glasačke kutije do Raške i Vranja, gde će članovi radnog tela vršiti kontrolu brojanja glasova. Glasanje za narodne poslanike u Skupštini Srbije na Kosovu i Metohiji biće organizovano u objektima osnovnih škole. Jedna od njih je i ova u Gračanici, Kralj Milutin. Biračima se preporučuje da drže socijalnu distancu, da nose zaštitne maske, a na biračkim mestima biće dostupna i dezinfekciona sredstva. Za Radio Televiziju Vojvodine, iz Gračanice, Milica Stojanović-Kostić.